Sanacija klizišta na lokalnom putu Potočani, Čivčije, Branešci stvorila je probleme mještanima nekoliko sela u opštini Prnjavor. Na ovom putu aktivirano je 6 klizišta, od kojih je jedno prekinulo putnu komunikaciju. S ovim problemom mještani, kažu, bore se već 17 godina, ali su do prije 7 dana putevi uvijek bili prohodni. Pokušaj opštinskih vlasti da saniraju klizište na lokalnom putu u selu Čivčije kod Prnjavora napravio je još veći problem. Mještani ogorčeni jer kažu prekinuta je putna komunikacija prema Prnjavoru i Banja Luci za oko 1500 mještana. Optužuju opštinske vlasti da su svojim nemarom doveli do ovog problema. U četvrtak su počeli radovi, sami vidite prekopali, napravili rupu, da bi u petak naveče završili radovi, u subotu povukli mašine i dalje ne znamo ni šta se radi, put presječen. Kad su počeli otkopavati, znači put se obrušio i od tada je intenzivan problem od tada nastaje. Niko iz opštine Prnjavor nije želio pred kameru. O ovom problemu oglasili su se saopštenjem u kojem su poručili da je sanacija zbog loših vremenskih uslova prinudno prekinuta. Mještani uvjeravaju da će put biti obnovljen najkasnije za 30 dana. Ipak pojedini opštinski odbornici ne vjeruju u tu priču, jer kažu da su htjeli problem bi riješili davno, ne bi čekali loše vrijeme. Daj Bože da se i to desi, međutim ja sam sit njihovih obećanja iz prethodnog perioda, znači čisto sumnja onom da si imao dobru namjeru, kao što rekao, oni to uradili prije ovih loših vremena. Mještani poručuju da ako problem klizišta uskoro ne bude riješen, spremni su preduzeti radikalne mjere. Ako niko ništa ne rešava, mi ćemo ići dalje na blokadu magistralnog puta, ne vidimo drugo rješenje da bi se nešto riješilo. Mještenima je ostalo jedino da koriste alternativne puteve za koje kažu da su u veoma lošem stanju i da će uskoro i oni biti neprohodni.